Realizacija projekta rekonstrukcije i adaptacije objekta kapele na groblju u Sevkerinu ulazi u finalnu fazu. Tim povodom gradilište su obišli predstavnici opštine Opovo, mesne zajednice Sevkerin i javnog preduzeća Mladost Opovo. Predsjednik opštine Miloš Markov je izrazio zadovoljstvo realizacijom projekta, ali i istakao da je ovo samo prva faza i da je u planu uređenje celog kompleksa groblja, izgradnje parking prostora, betoniranje staza i postavljanje pratećeg mobilijara. Pa evo nešto što smo najavili ranije da ćemo uraditi, sada se polako privodi kraju. Rokovi su nam takvi da ja sam siguran da ćemo pre nove godine završiti realizaciju ovog projekta. U pitanju rekonstrukcije i adaptacije kapele, dakle, kako smo i najavili, bili da ćemo u Sevkerinu jedan objekat koji je bio tu na groblju, ali koji nije imao neku svoju funkciju napenu, privesti nameni napraviti jednu kapelu, sada ispunjavamo, dakle, adaptacijom dobijamo tu doradne prostorije, dobija se određena kuhinja, sanitarni čvor i sve oni prostori koji su neophodni da bi jedna kapela bila funkcionalna. To nam je dakle jedna faza koju sada završavamo do kraja godine, a to je objekat. Naredna faza koju ćemo u narednom periodu raditi jeste i parking ovde ispred i staze i svi prateći mobilijari, dakle da zaista napravimo da bude jedan funkcionalan prostor za potrebe naših sugrađana, odnosno meštana iz Sevkerina. Projekat rekonstrukcije i adaptacije kapele u Sevkerinu kompletno se finansira iz opštinskog budžeta.